Na vaskršnji utorak 26. aprila njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Porfirije, načelstvovao je na svetoj arhijerejskoj liturgiji u manastiru Rajnovac. Patrijarhu Porfiriju sasluživalo je sveštenstvo, svešteno monaštvo i đakonstvo kao i mnogobrojni verni narod. Posle pročitanog evanđelskog začala, patrijarh Porfirije se sabranima obratio arhipastirskom besedom, u kojoj je rekao da se radujemo što je Gospod došavši među nas, i u ime naše i iz ljubavi prema nama, svakog našeg neprijatelja učinio bespomoćnim. A pre svega, pobedio je nečastivog greh i smrt trojedinog najvećeg našeg neprijatelja. Pobedio je tako što je uzeo na sebe ljudsku prirodu, pretrpeo stradanja i smrt i na kraju, umrevši na krstu, tu istu smrt je pobedio svojim vaskrsenjem. Zato naša vera nije sistem određenih učenja i pravila, nego je naša vera živi odnos sa vaskrslim Gospodom. Odnos koji po njegovoj ljubavi i blagodati nama daje mogućnost da mi budemo sa njim i da budemo učesnici svega onoga što jeste njegov život, pa tako i pobede nad smrću. Na svetli ponedeljak, drugi dan Vaskrsa, njegovo blaženstvo arhijepiskop Ohridski i mitropolit Skopski gospodin Jovan bogoslužio je i propovedao u paraklisu svetog Nektarija Eginskog u Skoplju. U svojoj besedi njegovo blaženstvo je istakao da nam Hristovo vaskrsenje osmišljava život i treba da nam bude nešto najvažnije u životu, jer je imalo i imaće puno učitelja, ali je samo Hristos, učitelj koji nas uči za život večni, i to nas uči ne kao neki koji jedno poučavaju, a drugo čine, nego upravo tako što je sam ispunio sve ono što je poučavao druge. U ponedeljak 25. aprila, na drugi dan praznika Vaskrsenja Hristovog, njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit dobrobosanski gospodin Hrizostom služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog proroka Ilije u Sokocu. Visoko preosvećeni mitropolit je, pozdravljajući verni narod, radosnim pozdravom u svojoj besedi istakao da je Gospod došao da pobedi smrt kao vlast koja je vladala nad čovekom. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit crnogorsko-primorski gospodin Joanikije služio je na vaskršnji utorak svetu arhijerejsku liturgiju u crkvi svetog Nikole u Kotoru. Visoko preosvećeno mitropolitu sasluživalo je sveštenstvo mitropolije Crnogorsko-Primorske i eparhije Budimljansko-Nikšićke. U liturgijskoj besedi visoko preosvećen je rekao da sve što se događalo sa apostolima odmah nakon Hristovog vaskrsenja na neki čudesan način događa se nakon Vaskrsa sa svakim hrišćaninom. Arhipastir eparhije Šumadijske, njegovo preosveštenstvo, episkop Šumadijski gospodin Jovan, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu svetog Save na aerodromu trećeg dana svetlog Hristovog vaskrsenja u utorak 26. aprila. Preosvećenom episkopu Jovanu sasluživalo je sveštenstvo eparhije Šumadijske u molitvenom prisustvu mnogobrojnog vernog naroda Božijeg. Posle pročitanog evanđelskog začala, preosvećeni episkop Jovan se obratio sabranom vernom narodu, između ostaloga govoreći o spasenju. A evanđelje spasava samo ako se evanđelje drži u celosti. Jer spasenje u svemu zavisi, braćo i sestre, od spasitelja.
kao što tvorevina zavisi od Tvorca. Zato bez ličnosti Spasitelja nema spasenja. Jer On daje sile da se spasa, da se spasenje ostvari, braćo i sestre. Samo držeći se Spasitelja, čovek se spasava u vaskrslom Gospodu našem Isusu Hristu. Jer da Hristos nije vaskrsao, sveti oci kažu, evanđelje bi bilo mrtvo slovo na papiru. A da Hristos nije vaskrsao, ne bi ni hrišćanstva bilo. Posle svete liturgije, episkop Jovan je blagoslovio sabrani verni narod i podelio im ikonice. Drugi dan Vaskrsa, u vaskršnji ponedeljak, svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo preosveštenstvo, episkop zvorničko-tuzlanski gospodin Fotij, u hramu rođenja presvete Bogorodice u Skugriću kod Modriče. Na kraju svete arhijerejske liturgije episkop Fotije se obratio vernom narodu prigodnom besedom, između ostaloga rekavši: Mi propovedamo da je Hristos Bogu čovek, da je On Mesija i spasitelj sveta. I to je potvrdio svim mnogobrojnim čudesima koje slušamo o svetim evanđeljima, mnogobrojnim, mnogobrojnim, ali posebno od krstom i vaskrsenje svojim izmrtvim. Time je On pokazao da je Bog i da je onaj koji je, ima vlast nad smrćim, ima vlast nad svim silama zemaljskim, ima vlast da nam daruje carstvo nebesko i život večni. I to mi propovedamo evo već više od 2000 godina. Ko to može da čuje, treba da čuje. Dakle, na tu veliku ljubav, samožrtvenu, Hristovu, da mi odgovorimo svojom ljubavom, da prihvatimo taj njegov krst kao svoj krst i da životom svojim, u svome životu svojim krstom živimo, koji je sličan tome krstu na Golgoti. Na vaskrsni utorak 26. aprila njegovo preosveštenstvo, episkop Mileševski gospodin Atanasije, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Vaskrsenja Hristovog u Novom Priboju. Čestitajući prisutnom vernom narodu Božijem praznik nad praznicima, svetlo Vaskrsenje Hristovo, Hristovu pobedu u kojoj mi učestvujemo, episkop Atanasije rekao: Sve što je Gospod Hristos činio, činio je za nas, proslavljajući Oca svoga nebeskog u Duhu Svetome. Ono što On traži od nas jeste da učestvujemo u tome da se okoristimo njega, da iskoristimo njegovu pobedu, da budemo deca svetlosti i građani Carstva Nebeskog. Drugog dana praznika Vaskrsenja Hristovog na vaskršnji ponedeljak 25. aprila ove godine, sa vernim narodom i u sasluženje sveštenstva eparhije Pakračko-slavonske, njegovo preosveštenstvo episkopa Pakračko-slavonski gospodin Jovan služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svete Trojice u Gornjem Miholjcu. Na svetli utorak 26. aprila njegovo preosveštenstvo episkop Niški gospodin Arsenije služio je svetu arhijerejsku liturgiju u Pirotskoj sabornoj crkvi Uspenja Presvete Bogorodice. Navršilo se 30 godina od početka gradnje hrama Vaskrsenja Hristovog saborne svetinje u Valjevu. Ovom prilikom na vaskršnji ponedeljak njegovo preosveštenstvo, episkop Valjevski gospodin Isihije služio je svetu arhijerejsku liturgiju. Episkopu Isihiju sasluživalo je sveštenstvo eparhije Valjevske. U liturgijskoj besedi episkop Isihije je ovom prilikom između ostaloga rekao: Svojim slavnim vaskrsenjem Gospod je, kao što smo slušali mnogo puta ovih dana, svojom smrću pobedio smrt, jer smrt nije mogla da zadrži savršenu njegovu ljudsku prirodu, već je njegovom silom On ustao iz mrtvih i time dao nama slobodu od greha i slobodu od smrti. I
ne treba mnogo u ove svetle dane da se priča, treba da se svi pogružavamo u tu svetlost Vaskrsenja i što više da dolazimo u Sveti hram, na liturgije i da zaista proslavljamo od sveg srca taj događaj i da smo svesni da je on učinjen zbog nas. Nakon svete liturgije preosvećeni je prelomio slavski kolač i čestitao slavu parohijanima hrama Vaskrsenja Hristova. Na vaskršnji utorak 26. aprila na svetoj arhijerejskoj liturgiji u crkvi Svetog Simeona Mirotočivog na Novom Beogradu načelstvovao je njegovo preosveštenstvo episkop Toplički gospodin Jerotej, vikar Patrijarha Srpskog. Episkopu Jeroteju sasluživalo je bratstvo hrama uz molitveno učešće vernog naroda Božije. Njegovo preosveštenstvo episkop Hvostanski gospodin Justin, vikar Patrijarha Srpskog, načelstvovao je na Svetom evharistijskom sabranju u hramu Svetog Save na Vračaru na vaskršnji utorak 26. aprila. Episkopu Justinu sasluživalo je sveštenstvo i đakonstvo uz molitveno učešće vernog naroda Božijeg. Preosvećeni episkop se sabranom vernom narodu ovom prilikom obratio besedom u kojoj je istakao da su sveti oci naglasili da se čitava ova sedmica proslavlja kao jedan dan, a sve to zbog veličine neopisivosti, neshvatljivosti i nedokučivosti ovog praznika nad praznicima, Vaskrsenja Gospoda našeg Isusa Hrista. Jer da nije bilo Vaskrsenja, kako govori sveti apostol Pavle, uzalud bi bila i propoved naša, uzalud bi bila i vera naša. Prvi i poslednji hrišćanin bi umrli na krstu. Međutim, kao što se raspeo iz svoje prevelike ljubavi, neopisive, neizrecive prema rodu ljudskome, Gospod naš Isus Hristos, isto tako prošavši kroz iskustvo smrti, boravivši i u adu, nije mogao da se zadrži u smrti zbog toga što je on Bog i zbog toga što je on ljubav, a ljubav nikada ne umire. I kao najveći dar te svoje ljubavi i kao najveći poklon nama ljudima u svako vreme kroz istoriju do kraja sveta i veka, Gospod nam ostavlja crkvu svoju i u crkvi svetu liturgiju, a u liturgiji božansko pričešće. Jer upravo je to pečat, dar i znak našeg učešća u njegovom vaskrsenju, ali i garant koje je on dao nama da ćemo i mi, ukoliko budemo jeli telo njegovo i pili krv njegovu u svetoj liturgiji, i sami biti učesnici večne radosti i naslednici Carstva nebeskoga. Na vaskršnji utorak 26. aprila svetu arhijerejsku liturgiju u crkvi Svetog Jovana Vladimira u beogradskom naselju Medaković služio je njegovo preosveštenstvo episkop Marčanski gospodin Sava, vikar Patrijarha Srpskog. Episkopu Savi sasluživalo je bratstvo hrama uz molitveno učešće vernog naroda. Posle pročitanog evanđelskog začala, sabranom vernom narodu, poučnom arhipastirskom besedom obratio se preosvećeni episkop Sava, između ostaloga govoreći. Ali znamo da je Gospod milost i čovekoljubiv, da jedini razlog zbog koga on dolazi u ovaj svet i na kraju strada i vaskrsava, jeste upravo čovek. Jeste ljubav Božija prema celoj tvorevini, ali najviše prema kruni stvaranja, odnosno prema čoveku. I jeste njegova želja, volja i predvečni plan da čovek uvek prebiva u zajednici sa Bogom i naslađuje se tom zajednicom i gledanjem lica Božijega. A onoga momenta kada je čovek otpao i nije bio sposoban sam da se vrati u tu zajednicu, dolazi Gospod Hristos, ponavljam, radi nas, radi svakoga od nas i radi našega spasenja. Strada, podnosi stradanja, uništava posljedice našega greha. Svojom smrću uništava smrt koju smo
mi ljudi uveli u ovaj svet, ali i vaskrsava, da bi time vaskrsao svakoga od nas, da bi povratio čoveka u Carstvo nebesko radi koga je stvoren. Vreme sutra oblačno sa kišom, minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna do 23 stepena.